Kao mladić u dobi od 17 godina Josip je čuvao stada sa svojom braćom. Jednom Josip usni san i kaza ga svojoj braći, poslušajte, reče im san, što sam ga usnio. Vezali smo nasred polja snopove, kad se na jedno moj snop uspravi i stade uzgor. U to se vaši snopovi okupe okolo i duboko se poklone mom snopu. Njegova ga braća upitaše, kaniš li nad nama zakraljevati? Izrael je volio Josipa više nego i jednog svoga sina i on mu napravi kićenu haljinu. Kako njegova braća opaze da ga njihov otac voli više od svih drugih svojih sinova, zamrze ga toliko da mu nisu mogli ni prijaznu riječ progovoriti. Izrael reče Josipu, tvoja braća čuvaju stada kod Šekema, pa hajde da te pošaljem k njima. Oni ga opaze iz daleka, prije nego im se približio, počnu se dogovarati da ga ubiju. I jedan drugom reče, eno stiže onaj sanjar, hajde da ga sad ubijemo i bacimo u kakvu čatrnju. Ali kad je to čuo Ruben, reče, nemojmo oduzimati njegova života. Htio ga je tako izbaviti iz njihovih šaka i odvesti ocu. Ali kad je Josip stigao braći, oni s Josipa svuku njegovu haljinu, pograbe ga i bace u čatrnju. U to naiđu ljudi midijanski trgovci. Braća izvuku Josipa iz čatrnje i prodaju ga za 20 srebrnika Išmaelcima, a oni Josipa odvedu u Egipat. A Midijanci ga prodaju u Egipat, Potifaru, dvoraninu faraonovu, zapovjedniku straže. Egipćanin ga uzme k sebi u kuću i povjeri mu sav svoj imetak. Blagoslovi Jahve dom Egipćaninov zbog Josipa. Poslije nekog vremena žena njegova gospodara zagleda se u Josipa i reče mu, legni sa mnom. On se oprije. Onaj sluga Hebrejac, dođe k meni da sa mnom ljubaka. Kad je njegov gospodar čuo pripovijest svoje žene, razgnjevi se. Pograbi Josipa i baci ga u tamnicu tamo gdje su bili zatvorenici kraljevi utamničenici. Ali je Jahve bio s njim. Poslije toga, peharnik se i pekar egipatskog kralja ogriješe u svoga gospodara te ih stavi u zatvor. Onda je glavni peharnik ispripovjedio Josipu svoj san. Josip mu reče, ovo ti je značenje. Poslije 3 dana, faraon će te pomilovati i vratiti na tvoje mjesto, kao i prije. Kad je glavni pekar vidio kako je Josip dao dobro tumačenje, reče mu, usnih da su mi na glavi 3 bijele košare. U najgornjoj bilo svakovrsna peciva što ga pekar pripravlja faraonu. Ali su ptice jele iz košare povrh moje glave. Josip mu odgovori, poslije 3 dana. Faraon će uzdići tvoju glavu i od drvo te objesiti. I zaista glavnog pekara objesi kako je Josip protumačio. Poslije 2 godine usnu faraon da stoji pokraj Nila. Iz Nila iziđe 7 krava, lijepih i debelih, ali odmah poslije njih iz Nila iziđe 7 drugih krava, ružnih i mršavih. Ispriča im faraon svoje sne, ali mu ih nitko nije mogao protumačiti. Onda progovori faraonov glavni peharnik. Jednom, kad se faraon razljutio na svoje službenike, mene i glavnog pekara, stavio je u zatvor u zgradi glavnog upravitelja.
Onda je s nama bio neki mladi Hebrej, ispriča smo njemu svoje sne, a on nam ih protumači. Faraon odmah pošalje po Josipa. Čuo sam o tebi da možeš protumačiti san čim ga čuješ. Odgovori Josip, Bog objavljuje Faraonu što kani učiniti. Dolazi evo 7 godina velikog obilja svoj zemlji Egipatskoj. A poslije njih nastaće 7 gladnih godina kad će se zaboraviti sve obilje u zemlji Egipatskoj. A onda Faraon reče Josipu, ti ćeš biti upravitelj moga dvora. Poslije toga skine Faraon sa svoje ruke pečatni prsten i postavi ga Josipu na ruku. Zatim zaodjene Josipa odjećom od najljepše tkanine, a ovrat mu objesi zlatan lanac. Vozio se on u kolima kao njegov zamjenik, a pred njim klicahu abrek na koljena. Tako ga postavi nad svu zemlju egipatsku. Sedam rodnih godina Josip nagomila mnogo žita, kao pijeska u moru. Sedam godina obilja koje je uživala zemlja egipatska dođe kraju, a primače se 7 gladnih godina kako je Josip prorekao. U svim zemljama bijaše glada, u svoj zemlji egipatskoj bijaše kruha. Sav je svijet išao u Egipat k Josipu da kupuje žita, jer je strašna glad vladala po svem svijetu. Kad je Jakov čuo da u Egiptu ima žita, reče svojim sinovima, otiđite, doljete nam ga odande nabavite da ostanemo na životu i ne pomremo. Tako 10 Josipove braće siđe da nabavi žita iz Egipta. Benjamina, Josipova pravog brata, Jakov ne posla s ostalima, da ga ne bi zadesila kakva nesreća, govorio je. Dođu tako i Josipova braća i poklone mu se licem do zemlje. Josip prepozna braću čim ih ugleda. Zapita ih, odakle dolazite? Odgovore, iz zemlje Kananske došli smo da kupimo hrane. Vi ste uhode. Oni mu odgovore, ne gospodaru, tvoje su sluge došle da nabave hrane. Potom Josip zapovjedi da im vreće napune žitom, tada oni natovare žito na svoje magarce i krenu odande. Kad su pojeli hranu koju bijahu donijeli iz Egipta, njihovim otac reče, idite opet i nabavite nam malo hrane. Uzmu ljudi darove, povedu Benjamina. Te siđu u Egipat i stupe pred Josipa. Josip reče upravitelju svoga kućanstva, odvedi ljude u kuću, zakolji jedno živinče i pripremi, jer će ovi ljudi blagovati sa mnom opodne. Onda Josip naredi upravitelju svoga kućanstva. Napuni vreće ovih ljudi hranom, a moj pehar, onaj od srebra, stavi u grlo vreće najmlađega zajedno s njegovim novcem za žito. Pehar se nađe u Benjaminovoj vreći. Tvoj sluga, otac moj, odvrati nam. Ako i ovoga od mene odvedete pa ga kakva nesreća snađe, moju ćete sjedu glavu stugom strovaliti dolje u Šeol. Josip se više nije mogao svladati pred onima koji su ga okruživali, pa povika. Neka svi odstupe! Briznuo je u glasan plač da su ga i Egipćani mogli čuti. Ja sam Josip, reče Josip svojoj braći. Otac mi je dakle još na životu.
ali mu braća nisu mogla odgovoriti, toliko se zapanjiše pred njim. Ja sam Josip, vaš brat, onaj koga ste prodali u Egipat. Ali se nemojte uznemiravati i prekoravati što ste me ovamo prodali, jer Bog je onaj koji me pred vama poslao da vas održi u životu. Žurite se k mome ocu te mu recite, ovo ti poručuje tvoj sin Josip, siđi k meni bez oklijevanja. Stignu Jakov i sve njegovo potomstvo u Egipat. Onda Izrael reče Josipu, sada, pošto sam rođenim očima vidio da si još živ, mogu umrijeti.